Kickboks klub Mladost iz Prijepolja osnovan je 1997. godine. U 25 godina dugoj istoriji kroz klub je prošao veliki broj takmičara koji su osvojili ukupno 135 medalja na državnim prvenstvima, od toga 12 zlatnih. Trenutno u klubu trenira od 40 do 50 mladića u svim uzrasnim kategorijama, kaže trener Esad Mustabegović. Polovina njih se takmiči i to u disciplinama low kick, K1, full contact i low contact. Poslednjih godina malo je poremetila ova korona, tako da se bio malo i broj članova smanjio u zadnjim godinama. Međutim, to smo vratili opet na svoj nivo. Ove godine već smo na polovini, možda tako, nismo još na polovini, već smo osvojili dvije medalje državnim prvenstvima. To je Tomašević Duško i Majid Turković. Kickboks sam počeo da treniram zbog toga što sam imao ogromnu kilažu i smetnje sa zdravljem. Pa sam sa 107 kila za godinu dana uz pomoć veoma dobrog trenera Esada Musabegovića sišao na 81 kilogram. Uz naporne treninge i uz njegov stalni nadzor, uz 4 treninga tokom jedne nedelje, uz treninge teretane, mi smo postigli rezultate, kao što vi znate, 4 medalje na državnim prvenstvima, 2 srebrne i 2 bronzane medalje. Zavoleo sam taj sport, gledao sam na internetu mečeve nekih profesionalaca i svidio mi se, počeo sam da treniram. Do sada nisam imao nekih, da kažem, uspješnih, nije mi se dalo da imam nekih, dosada neke medalje, ali nadamo se da će u narednim takmičenjima biti bolje. Tomašević je u zadnje 3 godine na svim prvenstvima donio po medalju. Majdi su, da kažem, zadnja 2 prvenstva izmakle te neke medalje. U klubu treniraju sve selekcije, pionirska, kadetska, juniorska i seniorska. Posebnu pažnju posvećuju najmlađim članovima, koji su i najbrojniji. Gledao sam brojne mečeve i svidao mi se to, pošto malo je drugačije od ostalih sportova, kao što su, na primjer, futbol, košarka, a i hteo sam da steknem te neke borilačke veštine. Ovde mi je odlično, upoznao sam mnogo novih drugara, kad god dođe na trening, imam se sa kim da se družim, a također i da sparingujemo. Treniram kickboks 3 godine, veoma volim borilačke veštine, jer tu dobijam veoma jaku fizičku snagu i veliku koncentraciju u svakom trenutku. Pozivam sve prijatelje da dođu da treniraju, nije uopšte opasan sport kao što svi misle. Povrede su minimalne jer imaju sve zaštite, i kacige, i šlape su dole, i suspenzori, rukavice su tu. Kao i svaki individualni sport, i kickboks zahteva velika ulaganja. Prema rečima trenera Mustabegovića, poslednje 2 godine budžet im je smanjen, pa su za odlazak na prvenstvo u Zaječar morali da traže sponzora. Skupa oprema. I skupi su rekviziti koji izgledaš ti na takmičenje. To su kaciga, rukavice, šlape, fokuser, moraš sve da imaš. A to dok opremiš borca, to je dosta para. Duško i Majid, koji su bez sumnje glavne uzdanice kluba, vredno treniraju za takmičenja koja ih očekuju u narednom periodu. Naredno je light contact, pa low kick. Na tim takmičenjima ćemo se potruditi da uzmemo zlatne medalje, kao i na ostalim takmičenjima narednih godina. Planovi neki su da dođem do zlata i da idem dalje da se takmičim u reprezentaciji. Dobrim delom zahvaljujući Dušku i Majdu, kao i plejadi njihovih prethodnika koji su u prethodne 2,5 decenije osvajali brojne medalje, sve je više mladih u Prijepolju koji se odlučuju da treniraju kickboks.